Sukob na Bliskom istoku traje 299 dana, a pored pojačane diplomatske aktivnosti iz čitavog svijeta, strah da će tenzije eskalirati sve izvjesni. Tokom noći je u Teheranu ubijen lider Hamasa Ismail Hanije. Niko nije preuzeo odgovornost za ubistvo, ali iranski analitičari okrivljuju Izrael. S druge strane, vojska te zemlje izvela vazdušni napad na Bejrut u Libanu, pri čemu je meta napada navodno bio komandant Hezbolaha. Prema izvještaju nekih medija, operativni šef libanske militantne grupe Hezbolaha Muhsin Šuhr ubijen je u tom napadu, dok drugi izvori tu vijest demantuju. Iranski vrhovni vođa Ajatolah Ali Hamnej izrazio je saučešće muslimanskim vjernicima i palestinskom narodu nakon ubistva političkog lidera Hamasa Ismaila Hanija, saopštivši da je osveta Izraelu dužnost Teherana. Zločinački, teroristički, cionistički režim je mučenički ubio našeg dragog gosta u našoj kući i učinio nas ožalošćenim, ali i sebi pripremio teren za oštru kaznu, rekao je Ajatolah. Istakao je da smatra da je dužnost Irana da osveti ubistvo vođe Hamasa, budući da se ubistvo dogodilo u Teheranu.